Novi Sad, evo, treći put za redom slavi svoju identitetsku interkulturalnost proslavljajući dva različita računanja vremena, dva kalendara, dva pisma, dva programska koncepta, u ostalom dve nove godine. Ono što je takođe važno za doček reći je činjenica da je on donio jedan novi model upravljanja kulturom. Dakle, vi imate ne iz budžeta, već kroz jedan sistem ulaganja sponzora, donatora, ustanova kulture, čak samih promotera ove godine, ali i samih građana koji svesno odlučuju šta će da ulože. I ove godine nas čeka super događaj, super dočeci i nove godine 31. decembra, ali i srpske, odnosno pravoslavne nove godine 13. januara. Imamo jasan koncept i pozivam novosuđene brojne goste da zajednički uđemo u 2020. godinu.